Više javno tužilaštvo u Beogradu podiglo je optužnicu protiv Vladimira K., oca dečaka koji je 3. maja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 vršnjaka i čuvara. Tužilaštvo za njega traži 12 godina zatvora, a za majku deteta 2,5 godine. Optužnica i protiv predsednika i radnika Streljane zbog lažnog svedočenja. Za njih se traže po 3 godine zatvora. Izraelska vojska pogodila je 200 ciljeva u pojasu Gaze i tvrdi da je povratila kontrolu nad granicom. Hamas ponavlja da sve dok se borbe ne završe neće pregovarati sa Izraelom o oslobađanju talaca. Više od 1788 poginulih na obe strane, preko 6000 povređenih. U skloništima u Gazi više od 137.000 ljudi. Palestinski predsjednik Mahmud Abbas pozvao je Ujedinjene nacije da hitno intervenišu kako bi sprečili nastanak humanitarne katastrofe. Predsjednik Aleksandar Vučić tokom razgovora sa predsjednikom parlamenta Republike Irak Muhamedom Rikanom El-Halbusijem istakao je da naše dve zemlje vezuje dugo i iskreno prijateljstvo na osnovu kojeg Srbija želi da sa Irakom razvija svestranu saradnju. Dan pošto je Kurtijev ministar Dželjalj Svečlja izneo neistine o umešanosti sina predsjednika Vučića u događaje u Banjskoj, prištinski portali nastavljaju sa kampanjom laži. Tako je RTV Dukađini iskoristio snimak dolaska Danila Vučića u Gračanicu za Vidovdan. Svoju laž upakovali su pod naslovom "Ekskluzivni snimak terorista Milorad Jevtić ispratio Vučićevog sina Danila u Gračanicu za Vidovdan." Međutim, označena osoba nije Jevtić, već je u pitanju B. Borčić, pripadnik Kobri koji se nalazi u pratnji Danila Vučića. Opozicionar Saša Janković, bivši zaštitnik građana i lider pokreta slobodnih građana, priznao je da je predsjednik Aleksandar Vučić bio u pravu kada je upozoravao da će u svetu biti problema. U tome nije pogrešio. Dakle, u svetu su se nagomilale nekakve suprotnosti koje onaj novi ili stari novi svetski poredak ipak nije u situaciji da reši. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da opozicija pokušava da instrumentalizuje međunarodne institucije, OEBS i sve strane ambasade, zato što se sprema za neuspeh na izborima koje je sama zahtevala. Mi smo ozbiljni i konkretni, a oni, kao i u svemu što rade, neozbiljni. Pokušavaju da uvuku strani faktor u izazivanje nemira, što do sada nikada nije uspelo i mislim da ni neće uspeti, navela je premijerka. Ministar financija Siniša Mali, odgovarajući na laži Marinike Tepić, da se u pripremi izložbe Expo 2027. sprema sumnjiva raspodela državnog novca, kaže: "Izvolite, budno pratite kako se to radi kada umete, želite i radite za svoju zemlju. Gledajte pažljivo kako Srbija postaje svet, jer ko zna, možda vam nekad to iskustvo zatreba. Do tada, probajte da progutate tu Expo knedlu koju imate u grlu." Rat u Ukrajini je ušao u 592. dan. Nastavljaju se borbe Rusije i Ukrajine. Ruske snage su odbile 3 napada ukrajinske vojske na Donjeckom i 5 napada na Kupjanskom pravcu. Na pomoć Ukrajini neće uticati situacija u Izraelu, izjavio je portparol Evropske komisije Erik Mamer. Posle hladnog jutra u sredu sunčano uz temperaturu do 27 stepeni.